dragi prijatelji iz Fudbalskog saveza i Ministarstva sporta i drugih ministarstva, cijenjeni sportisti i ljubitelji fudbala. Najprije osjećam potrebu da se zahvalim svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli da dođemo na prag realizacije velikog cilja, da naš grad kao grad mladih i sporta konačno dobije moderan fudbalski stadion. Jer on to svakako zaslužuje, kao što su ga zasluživali svi oni koji su igrali fudbal u Lucinju već decenijama. Tačnije, preko 100 godina, jer je, podsjetimo se, naš prvi fudbalski klub u Lucinju osnovan davne 1921. godine. Dakle, mnogo je u Lucinju uvijek bilo talenata, kao što ih je i danas, kada se eto borimo da uđemo u prvu crnogorsku ligu. Uvjeren sam da će novi stadion biti snažan podstrek da se to i desi, jer se uz financijsku konsolidaciju ostvaruju svi neophodni uslovi za još veće uspjehe našeg fudbalskog kluba. Ovakva sportska infrastruktura treba nam i zbog turizma, da bi nam više fudbalskih reprezentacija i klubova dolazilo na pripreme koje su za njih zbog klime i ukupnih prirodnih uslova idealne. Najmanje važno jeste da će se ovdje igrati i važne utakmice. Novi stadion je još jedan dokaz da je Lucin u sveukupnoj razvojnoj ekspanziji. Uz novu sportsku salu koja će biti u blizini, naš grad postaće poznati regionalni sportski centar. Napominjem da opština iz godine u godinu povećava izdvajanja za sport, a to rade i kompanije koje posluju u Lucinu. Svi smo razumjeli da se ulaganje u sport više struko isplati. Mislim da je na toj platformi postignuta potpuna sinergija svih društvenih činilaca, privrede i sportskih udruženja i klubova i da za budućnost lucinskog sporta ne treba brinuti. I nije zato slučajno što je upravo u ovom gradu prošle godine održana jedinstvena manifestacija Ivanova lucinska igra, koja je oduševila region, a koja se nastavila krajem novembra sa novim elanom i još više učesnika. Neizmjerno sam svesan zbog toga i još jedno veliko hvala svima koji ulažu svoju energiju, znanje, iskustvo, rad i uspjeh naših sportskih kolektiva i proslavljaju ime našeg prelijepog grada. Još jedna zahvalnost i za komisiju koja je radila na ovom konkursu, na čelu sa glavnim gradskom arhitektom, također i za vladu Crne Gore koja je mnogo pomogla oko izdvajanja lokacije za ovaj stadion, i hvala svima i sredstvima.